Ujedinjene Arapske Emirate pogodile su najveće poplave u posljednjih 27 godina. Od 27. do 28. jula 2022. godine snažni pljuskovi doveli su do katastrofalnih posljedica i smrti ljudi. Potop je izazvao poplave i zatvaranje puteva, zaustavljanje saobraćaja. Hiljade ljudi smješteno je u privremena skloništa. Emirat Fudžara je najteže pogođen. Ovdje je zabilježeno više od 255 mm padavina, uprkos činjenici da je mjesečni prosjek u julu samo 4 mm. U kratkom vremenskom periodu palo je desetine puta više od mjesečne norme. Ulice gradova pretvorile se u zavrele potoke koji su lako odnosili brojne automobile. Stotine ljudi zarobljenih u vodenim zamkama je spašeno. Neki su morali biti spaseni iz vazduha. U Iranu se nastavljaju smrtonosne poplave. Krajem jula desila se druga velika poplava i to samo za 10 dana. Teheranska provincija je teško pogođena. Uslijed poplava i klizišta uzrokovanih jakom kišom, blato i krhotine su izbačeni na naselja. To je dovelo do velike štete i smrti više od 80 ljudi. Također ima i nestalih. Kuće su uništene, automobili odneseni. Provedene su akcije potrage i spašavanja. Sinoć su se u 20 minuta na nebu vidjeli samo bezvučni bljeskovi munja. Zatim je počela kiša. Nakon 5 minuta nivo vode je naglo porastao iznad glave. Vidio sam Džahara kako ide prema autu sa donje strane, onda sam primijetio da se ovdje otvorila rupa. Auto je pao s te strane, prošao je tu i odmah upao. Sinoć je prvo padala kiša, a onda je iznenada nastala poplava. Za manje od 10 minuta automobile je zahvatila voda i odvukla na ovu stranu zgrada, na našu stranu. Muškarac i žena bili su na putu ovim automobilima. Nažalost, žena se udavila i moj kolega i ja smo pomogli čovjeku da se spase. S druge strane, gdje se nalazi restoran na spratu, ima nekoliko automobila i mnogo djece je ostalo unutra. Kapije restorana su zaključane. Ne znam kako da to bolje objasnim. Nažalost, džamija je također uništena i svi automobili su bili pod vodom. Klimatske katastrofe uzimaju maha i u svakom trenutku mogu pogoditi svakoga. Radi li u tvom gradu sistem upozorenja u slučaju prirodne katastrofe? Jedinstvena spasilačka služba, to je pravo rješenje u uslovima rastućih kataklizmi. I mi je možemo u formatu kreativnog društva napraviti. Posvuda implementirati efikasne tehnologije koje će pomoći spasiti živote miliona ljudi koji se nađu u narednim situacijama.